Manifestacija Mihovski susreti sela 2022. nastavljena je i realizovana i ove godine u Hanu. Ministarstvo za brigu o selu, koje je pokretač ove manifestacije, odlučilo je da se susreti ove godine održe u selu Žitorađe. Manifestacija ima za cilj unapređenje uslova života na selu, očuvanje pravih vrednosti, kulturno-istorijskih sadržaja i negovanje tradicije, kako bi se seosko stanovništvo rekreiralo, promovisao sport, fair play i kako bi stanovnici sela mogli da pokažu svoje znanje i veštine i u njima se takmiče. Održano je takmičenje u sportskim disciplinama košarka 2x2, šah, nadvlačenje konopca, skok u dalj iz mesta, bacanje kamena sa ramena i druge narodne igre. U zabavnom delu manifestacije upriličena je priprema gastronomskih specijaliteta Juga Srbije u cilju okupljanja domaćih proizvođača, domaćina i domaćica sa teritorije opštine Vladičin Han i predstavljanja njihovih gastronomskih proizvoda i rukotvorina. Lokalno, domaćini, učesnici manifestacije iz sela Žitorađe, pripremili su svoje specijalitete, a istekli su žitorađsku mućkalicu kao lokalni specijalitet. Učesnicima manifestacije i zaslužnim pojedincima dodeljene su zahvalnice, pehari i medalje za učešće u manifestaciji. Mihovski susreti sela su manifestacija koja osim kulturnog i turističkog ima i ekonomski i širi društveni značaj, jer se kroz negovanje tradicionalnih vrednosti vodi računa o kulturno-istorijskoj baštini, očuvanju i unapređenju onoga što je suština našeg naroda i bića, kao i o razmeni ideja, druženju i povezivanju stanovnika, lokalnih zajednica i drugih lokalnih samouprava u zemlji.